Prvi put za jednu televiziju iz Bosne i Hercegovine, danas u emisiji Iza naslova uživo govori Mihajlo Jovanović, direktor Kancelarije za e-upravu u Srbiji, koji je upravo na Skype vezi. Gospodine Jovanoviću, prije svega dobar dan i veliko hvala što ste naš današnji gost. Dobar dan vama i gledalcima ovog kanala televizije. Hvala na pozivu da učestvujem danas. Mnogo je pitanja BH građana u vezi sa vakcinacijom u Srbiji, s obzirom da, evo, kako ste čuli, ovdje to još uvijek nije krenulo onako kako smo svi očekivali. A prvo pitanje, nekako da sumiramo ono što se desilo prošle sedmice, imate li tačan podatak koliko državljana Bosne i Hercegovine se protekle sedmice vakcinisao u Srbiji? Imamo podatak koliko se stranih državljana vakcinisalo, jer smo mi u četvrtak, u subotu i nedelju, dakle u ta tri dana, pozvali strane državljane da se vakcinišu i to je preko 22.000 građana. Naša procena je da polovina od tog broja su iz Bosne i Hercegovine i to smo organizovali na dva načina. Jedno je svi oni koji su se prijavili preko portala elektronske uprave su dobili poziv, a drugi način je preko naše privredne komore koja je u saradnji sa regionalnim privrednim komorama organizovala vakcinaciju. Iako ste javno pozvali građane da dođu u jednom trenutku čak i bez prijave na e-upravi, jeste li očekivali tako velik nalet građana Bosne i Hercegovine? Je li bilo sve to na neki način teško iskoordinirati da svi budu zadovoljni i da svi prime vakcine, što je najbitnije? Mi smo organizovali dobro taj sistem prijavljivanja u Srbiji i svako dobije SMS i e-mail poruku sa tačnim vremenom kad treba da dođe. To nam omogućava da kontrolišemo gužve i redove, zapravo ti gužvi i redova u Srbiji inače nema, jer svako dobije na 5 minuta svoj termin kad treba da se vakciniše. To nam je omogućilo da vrlo efikasno uposlimo naših čak više od 200 punktova u Srbiji gde radimo vakcinaciju i mi dnevno uspevamo bez problema i preko 60 pa i 70 hiljada građana da vakcinišemo na tim punktovima. U subotu se desilo to da, što je razumljivo, da su građani iz Bosne i Hercegovine uglavnom došli ujutru i napravila se gužva, dakle, možda nisu ni verovali da treba baš da dođu u 11.35 kako je pisalo u pozivu, ali ta gužva je do kraja dana u potpunosti iščezla i svi koji su došli su vakcinisani. U subotu smo konstatovali da ima onih koji su došli bez poziva i onda smo dali sve od sebe da nikog ne vratimo. Dakle, da svaku ko je došao vakcinišemo i organizovali smo onda je vrlo brzo i posle podnevnu ekipu, jer nismo hteli da završimo u 4 sata, tako da su punktovi radili do 6, 7, 8 sati, ali smo zamolili tako region da u nedelju više niko ne dolazi ko nije pozvan. Da, upravo ta nedjelja, 29. mart, nekako je datum koji označava prekretnicu, do tada su mogli dolaziti svi i bez obzira na prijavu. Ljude zanima šta će biti u nastavku, s obzirom da, evo, Bosna i Hercegovina još uvijek nije riješila taj problem. Veliki broj građana se nada nekoj prilici u Srbiji za vakcinu. Hoće li opet, da kažemo, biti tih talasa u kojima će biti masovniji vakcinisani ljudi iz Bosne i Hercegovine i kako će sve to izgledati? Mi smo prvog dana kada smo pustili tu elektronsku prijavu, a to je krenulo odmah prvog dana još u januaru, početkom januara, taj naš sistem prijavljivanja je podrazumevao da mogu da se prijave naši državljani i strani državljani sa boravištem ili bez boravišta. Tako da i dalje državljane Bosne i Hercegovine pozivamo da se prijave preko našeg portala, da ih imamo u sistemu. Iskreno, jasno vam je, želimo prvo naše državljane što masovnije da vakcinišemo, jer vidimo izlaz iz borbe protiv COVID-a samo u vakcinaciji. U ovom trenutku kod nas se bližimo broju od skoro 2,5 miliona datih vakcina. Više, juče smo prešli 1 milion revakcinisanih građana i prvi rezultati se vide da smo zaravnili
onu krivu zaražavanja i odlazaka građana u bolnice, tako da nam je stvarno prioritet prvo naše državljane, ali evo pokazali smo da smo svesni da ne možemo da pobedimo COVID, jer smo mali i kao zemlji, kao region, ako ceo region ne pobedi COVID. Svesni smo koliko naših građana imaju i dvojna državljanstva. Svesni smo koliko rodbine živi u okolnim zemljama. Ako svi zajedno ne budemo pobedili COVID, jedna zemlja neće uspeti. I otuda i poziv i naše donacije, pre svega odluka predsednika naše države da donira i Bosni i Hercegovini i Severne Makedonije i Crne Gori vakcine. Tako da prijavite se na portalu, siguran sam da će biti prilike da vas pozovemo. Zaista dobra vijest i hvala vam tome u ime građana Bosne i Hercegovine. Evo kod nas polako kreće ta priča o pripremama, planovima za masovnu vakcinaciju. Čak i prva aplikacija u kantonu Sarajevu nekako po ugledu na vašu je objavljena. Istina sa mnogo zamjerki građana. Jedna od osnovnih jesu prioriteti pri vakcinacijama i novinari u kantonu Sarajevo neće biti u toj listi prioriteta i ko su svakodnevno u kontaktu sa velikim brojem ljudi kako vi izveštavali. Kakva su vaša iskustva, ko su bili ljudi na prioritetnim listama i kako je sve to funkcionisalo? Stvarno, mi smo se prethodne, rekao bih, 3 godine igrom slučajeva pripremali za ovu digitalnu borbu protiv COVID-a. Naime, verovatno mi je poznato da je premijerka Ana Brnabić još u prethodnoj vladi rekla da je digitalizacija javne uprave prioritet vlade i u ovoj vladi se to nastavlja. Mi smo sva iskustva koje smo imali u digitalizaciji upotrebili da sad napravimo efikasan taj elektronski servis. Dakle, taj naš portal je veoma, veoma jednostavan i nije potrebno da se građani uopšte registruju na njemu. Dakle, pod broj 1 svako može da se prijavi, pa čak za one starije koji možda se ne snalaze, njih mogu da prijave i njihovi ukućani ili mlađe generacije. I zahvaljujući tom portalu i toj prijavi, mi smo određivali i pozivali prioritete kako je propisalo naše Ministarstvo zdravlja i naš Institut za javno zdravlje, tako da su prioriteti bili prvo oni stariji od 75 godina, potom oni od 65 do 74 i mi smo u ovom trenutku najveći deo tih građana, dakle 75 plus i 65 do 74 koji su se prijavili i pozvali i vakcinisali, a potom specifične grupe zaposlenih, oni koji su radili u sistemu zdravstva, sistemu prosvete, novinari, jer smo bili svesni da su oni svaki dan u komunikaciji sa građanima i fluktuacija njihova je ogromna, tako da su novinari bili jedan od prioritetnih kategorija. Naravno, zaposleni u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u vojsci i svi oni koji rade na šalterima i imaju puno kontakata sa građanima su prioritetne grupe. Od pre neki dan i uvrstili smo u tu prioritetnu grupu i one koji su zaposleni u ugostiteljstvu i u turizmu. Želimo i da oni budu spremni koliko toliko za tu prolećnu i letnju turističku sezonu u Srbiji. U ovoj prvoj kod nas aplikaciji, konkretno za kanton Sarajevo i vakcinaciju, jedan je sporan podatak, barem prema mišljenju građana, to je da se traži broj elektronske zdravstvene knjižice u prijevodu zdravstveno osiguranje. Nešto takvo se ne traži nikada kao strani državljanin aplicirate u Srbiji. Mislite li da je to potrebno i da li ispada u ovom slučaju da se nama sa BiH državljanstvom lakše za vakcinu prijaviti u susjednoj zemlji nego u svojoj? Da. Mi nismo tražili taj uslov, zato što smo svesni da u krajnjem slučaju ima i oni koji možda nemaju zdravstveno osiguranje. Jednostavno, cilj Srbije je da vakciniše sve građane u Srbiji, zato nismo postavljali, ili možda neko ima i neko privatno osiguranje. Dakle, ne možemo pobediti COVID ako biramo grupe građana koji će se vakcinisati. Moramo masovno sve građane vakcinisati, to je jedini put za izlazak, zato je
na našem sajtu nema taj uslov. Domaći državljani samo ukucavaju jedinstveni matični broj građana, a strani državljani ili taj jedinstveni broj stranca, to su oni koji imaju boravište u Srbiji ili broj pasoša za one koji ne žive u Srbiji. Već ste dali podatak da je više od milion stanovnika Srbije revakcinisano i da to već daje rezultate u epidemiološkoj slici. Postoji li epidemiološke procjene kada bi Srbija mogla imati značajniji, pod znacima navoda, izlazak iz pandemije i koliko to ljudi još treba biti vakcinisano? Čujemo da vakcine stižu. Kada je to neko svjetlo na kraju tunela? Svi priželjkuju one slike iz Izraela kao zemlje koja je prva na neki način vakcinacijom pobjedila COVID. Iako se vama čini da smo mi dosta vakcinisali, upravo se vraćam sa sastanka gde premijerka Ana Brnabić traži da intenziviramo vakcinaciju, da to radimo i ovim velikim masovnim punktovima, ali da pravimo mobilne ekipe koje će ići u sela ili manja naselja kod onih građana koji jednostavno ili se ne prijavljuju ili nemaju mogućnost da dođu na te velike punktove. Mi očekujemo da tokom aprila meseca 700 ili 800 hiljada građana dodatno bude vakcinisano u Srbiji. Ako kažemo da treba da vakcinišemo oko 5 miliona građana ukupno, negde na 2,5 miliona očekujemo da će se pokazati već taj efekat masovne vakcinacije i verujem da uz dolazak vakcina kao što je do sada bilo u Srbiji, da to negde tamo do kraja maja meseca možemo i da ostvarimo da imamo 2,5 miliona revakcinisanih građana. I još jedna stvar za kraj, nekako su me to zamolili da pitam prijatelji koji su bili za vikend u Beogradu i Novom Sadu, kažu da su imali osjećaj kao da su bili na privatnim klinikama, misleći pritom na ljubaznost i dobrodošlicu ljudi koji su radili na sajmu i na drugim mjestima za vakcinaciju, kako je postignuto s jedne strane masovnost, a s druge strane apsolutna ljubaznost i individualni pristup svim hiljadama i desetinama hiljada građana koji se svaki dan vakcinuju. Stvarno moramo da skinemo kapu i da pohvalimo sve naše zdravstvene radnike, lekare, medicinske sestre, puno volontera koji učestvuju u ovom postupku, jer oni koji su dolazili videli su da smo bukvalno to organizovali kao jednu pokretnu traku gde lekari u boksovima rade svoj deo, dakle pregledaju građane, onda volonteri rade taj deo unošenja podataka u informacioni sistem i onda dolaze sestre, svako radi svoj posao i upravo smo posebno se trudili te velike punktove da organizujemo tako da imaju veliki protok i da se tačno zna šta ko radi i da se tačno građani kad dođu znaju kuda treba da se kreću jednostavno kroz te velike hale. To nam je omogućilo recimo da samo na sajmu u Beogradu juče vakcinišemo 7.500 građana. Dakle, samo na tom jednom velikom punktu imamo takav protok. A samo ophođenje i prema građanima koji su došli iz Bosne i Hercegovine pokazuje tu našu otvorenost i da kažemo i humanost i okrenutost ka regionu. Verujem da su sa puno ljubavi i sa puno duše i lekari i sestre i volonteri odradili taj posao u subotu, nedelju, kao što su radili i ostalih dana. Hvala vam zaista u ime BiH građana za svu tu otvorenost, solidarnost, humanost i u ime naše televizije. Hvala što ste izdvojili vrijeme, što nije lako ovih dana da budete gost današnje emisije. Hvala i vama na pozivu, sve najbolje.